Predstavnice tri udruženja, majke koje su do sada imale problem sa dobijanjem porodiljske nadoknade, posetile su danas Skupštinu Srbije i nastavile kampanju Bravo za mame, u okviru koje direktno razgovaraju sa poslanicima kako bi kroz izmenu zakona o finansijskoj podršci porodici promenile sistem isplate tih nadoknada. Angelina Radulović iz Udruženja Roditelj rekla je Tanjugu da je kampanja počela 8. marta i do sada je prema njenim rečima obavljeno stotinak razgovora sa predstavnicima parlamenta koji su najavili svoju podršku. Kroz iskustvo rada sa roditeljima prethodnih godina smo shvatili da sistem isplate porodiljskih nadoknada mamama koje su zaposlene ne funkcioniše dobro, odnosno taj način isplate preko poslodavaca nije dobar jer izaziva višemesečna kašnjenja i zato smo pokrenuli kampanju sa namerom da promenimo član 13 Zakona o finansijskoj podršci porodici sa decom, objasnila je ona. Kako je obrazložila, izmenom tog člana zakona, isplata bi išla direktno iz budžeta na račun mama, čime bi se izbjegla kašnjenja i zloupotreba od strane poslodavaca. Kampanja je osmišljena tako što je okupljeno 250 mama koje su imale problem sa svojim porodiljskim nadoknadama i dogovoreni su sastanci sa poslanicima kako bi one pojedinačno svakom poslaniku rekle šta je problem i zašto hoće promenu zakona. Sledeći koraci su razgovori sa Ministarstvom finansija da se vidi ima li pravnih prepreka da se taj zakon promeni, a očekuje se da će se izmene zakona na dnevnom redu naći u septembru.